الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Mi smo došli do 222. ajeta u kome uzvišeni Allah عز وجل kaže: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. I pitaju te o mjesečnom pranju, reci to je neprijatnost, zato ne općite sa ženama za vrijeme mjesečnog pranja i ne prilazite im dok se ne očiste, a kada se očiste onda im prilazite onako kako vam je Allah naredio. Allah doista voli one koji se mnogo kaju i koji se mnogo čiste. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ i pitaju te o mjesečnom pranju. Kaže imam Taberi, imam Suddi i drugi da je ovo pitanje postavio Thabit ibn Dahdah. A neki kažu da je to bio Usaid ibn Hudair i Abad ibn Bishr. Da su postavili to pitanje što je stav većine učenjaka. A Katada kaže da je razlog objave ovoga ajeta da su Arapi u Medini i okolo Medine slijedili praksu Benu Israila. Pa bi izbjegavali da borave sa ženom u istoj prostoriji, u istom objektu, znači dok je u ciklusu i ne bi sa njom jeli, ne bi znači imali sa njom kontakta, pa je objavljen ovaj ajet. A Mujahid kaže da su izbjegavali, nego kaže, općili su intimno sa ženama u analni otvor u vrijeme ciklusa, pa je objavljen ovaj ajet, što je slab rivajet od Mujahida, koga prenosi imam Darimi. Ono što je potvrđeno vjerodostojno jeste predanje koje se navodi kod muslima u Sahihu od Enesa, da su Jevreji, kada bi žena dobila ciklus, ne bi sa njom jeli, ne bi sa njom boravili u istoj kući. Znači, izolirali bi se u potpunosti od nje ili bi nju izolirali od, jel tako, porodice. Pa je poslanik, sal sam upitan o tome, pa je objavljen ovaj ajet. Pa je rekao poslanik, sal sam, činite sve osim intimnog odnosa. Kada su to čuli Jevreji, kazali su, ovaj ne ostavlja ništa, misleći na poslanika, kaže, ovaj čovjek ne ostavlja ništa, a da ne radi suprotno onome kako smo mi navikli da radimo. Pa kada su to čuli Usaid ibn Hudair i Abad ibn Bishr, kazali su poslaniku, kaže, Allah poslaniče, kaže, za neću imati odnos sa njima u to vrijeme. Pa je poslanik, lice mu pocrvenilo. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada kaže nešto, ne može se desiti greška onome što je rekao po pitanju objave, što prenosi i govori. To ne može biti manjkavo i ne može biti tu nikakav laps, može biti greška, da može biti da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nešto kazao, previdio i rekao, pa nakon toga došao ponovo pa popravio navodno nekakvu grešku. To je nemoguće. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pocrvenio. Pa su svi pomislili da se naljutio na njih dvojicu. Pa su izišli, otišli. Ali kada su izlazili, dolazio je čovjek sa hedijom. Pa je ušao kod poslanika, slao sam, kaže, gdje su njih dvojica? Kaže, tam otišli su. Kaže, pozovite ih. Pa im je dao ono što mu je došlo kao hedija. Pa su znali da se nije naljutio na njih, sallallahu alejhi ve sellem. Oni to nisu, naravno, rekli želeći mijenjati Allahove propise. Međutim, zbog utjecaja jeli, tih riječi koji su čuli jeli, od Jevreja.
Jevreji i Međusije su izbjegavali ženu u vrijeme ciklusa u potpunosti. A kršćani su imali intimni odnos sa ženom u vrijeme ciklusa. Pa je islam došao između toga. Srednjim putem, ispravnim, pravim, jedinim. A to je da je zabranjen intimni odnos, a mimo toga žena u ciklusu je kao i žena da tako, koja je u čistom periodu u smislu da se sa njom jede, pije, u istoj postelji da spavaju, je li tako, da je može dotaknuti, slično tome. Ono što je zabranjeno jeste, kako je došlo, istom kulešin ili nikjah. Činite sve osim intimnog odnosa, doći ćemo do toga. Hajd u arapskom jeziku, ili žena koja je u hajdu, ima 8 naziva. U šerijetu je došlo za nju 8 naziva. Došao je naziv da je hajd, arik, farik, tamis, taris, kabir, dahik, tamis. To su sve nazivi za ženu koja je u ciklusu. I zato arapski jezik nema ništa što liči arapskom jeziku. Znači, ni izdaleka da mu liči. Da bi mogao kazati, ovaj jezik, on ima nekakve predispozicije da bi mogao, on ne bi ništa, takav ne postoji. Kaže Mujahidu, komentaru riječi, فَضَحِكَتْ وَمْرَأَتُهُ قَائِمَةٌ فَضَحِكَتْ فَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقِ وَمِنْ وَرَاءِ إِسْحَاقَ يَعْقُوبُ فَضَحِكَتْ Njegova žena je stojala i osmijehnula se. Kaže ovo, ضَحِكَتْ misli se, dobila je ciklus. Da bi mogla šta? Rađati, je li tako? Da bi mogla rađati. Kako će, znači, pa je dobila nerotkinja, pa je dobila ciklus, pa je mogla nakon toga šta? Rađati. Isto tako, فَلَمَّا رَأَيْنَهُ أَكْبَرْنَهُ A kada su ga vidjele, one su zadivila ih je njegova ljepota, Jusufova. وَقَطَعْنَ اَيْدِيَهُنَّ وَقُلْنَ حَاشَ لِلَّهِ مَا هَذَا بَشَرًا إِنْ هَذَا إِلَّا مَلَكٌ كَرِيمٌ Vidjela Jusuf, a.s. Kaže, po jednom tumačenju je ovdje, doćemo do toga, da budemo govorili u 9. tomu ove blagoslovljene knjige, kaže se da su dobile ciklus te žene koji su ga vidjeli. To je jedno tumačenje. Međutim, poznatije tumačenje je da zadivila ih njegova ljepota. Pa su sebi ruke mrzale. Učenjaci su složni da žena može, da krv koja se pojavljuje kod žene može biti jedna od tri vrste krvi. Prvo, da je to krv ciklusa, hajdo, kada je dužna ostaviti namaz i post, intimni kontakt s mužem. I u vezi s tim nema razilaženja među islamskim učenjacima. To je propis koga je uzvišeni Allah azza wa jalla, kojim su, nećemo kazati, iskušane žene. Ali je to priroda na koju je uzvišeni Allah stvorio kćerke Ademove. Kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme Ajši radijallahu ta'ala anha. Bilže Buharija i drugi od Ebu Sejd al-Hudrija kaže, izišao ovaj poslanik sallallahu alejhi ve selleme na Bajram. Jedan ili drugi. Ja je bio ramazanski, ja je bio kurban Bajram. Pa je prošao pored žena, pa je rekao, kaže, o skupinu žena, udjeljujte, kaže, od vašeg imetka. Ja sam, kaže, vidio da vas najviše ima u džahennemu. Da je vas broj najveći u džahennemu žena. A i u dženetu, je li tako? Jeste, i u dženetu. Jer svaki čovjek u dženetu ima dvije žene.
jesu li dunjalučki ili ahiretski, oko toga je razilaženje među učenjacima. Pa najviše. Kaže, ja sam vas vidio da vas je najviše u džehennemu. Zato što činite kufor. Kaže, Allah poslaniče, činimo kufur u Allaha? Ne, kaže, činite kufur u dobročinstvo prema vašim muževima. Kufur je tajenje nečega, prikrivanje nečega. Pa nije kufur, znači, koji izvodi van vjere, nego kufur u smislu da se, da tako, i cijelog života da vam čini dobro, jedan put uradi nešto što nije vama povolji, kazala bi, nisam nikada nikakvo dobro vidjela. Pa je rekao poslanik, sa osvijem, udjeljujte. Kaže, nisam vidio nikada da one koje imaju krnjavu pamet i krnjavu vjeru pomute razum odlučnom čovjeku. Ovo je pohvala ženama da ne može biti veća. Pazite, krnjavo je pameti i krnjave vjere pomute razum odlučnom čovjeku. Šta je onda ako se radi o raji? Onako, prosječom, tako, trčit će za njom kao beba što trči za majkom. Pa šta bi bilo da nema te krnjavosti? A u toj krnjavosti je snaga žene. Pa kažu, šta je krnjavost njene pameti? Allaho poslaniče kaže, zar nisu njene dvije žene sjeduće kao za jednog muškarca i provede jedno vrijeme da ne klanja. Kažu, u tome se ogleda krnjavost njene vjere. Naravno, dokazivati ovim hadisom, kad žena nešto progovori, predloži nešto, ti kažeš krnjava pamet i krnjava vjera, to je na kalup zločina. To je omanji zločin. To niko tako radio nije. To niko tako nije radio od učenjaka, niti neko kazao da se time treba dokazivati i tako pristupati, tako tefsiriti, znači, hadise poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Krnjavost ima tamo gdje ima i treba joj dati njenu dimenziju. A ne prelaziti preko toga i tefsiriti hadise onako ili u svjetlu kom nisu izrečeni. Islamski učenjaci složni da žena koja je bila u ciklusu pa nije postila zbog toga i ne može postiti, da treba napostiti. A neće naklanjati namaze. Radi hadisa Muaze, radi Allah, koja je upitala Aishu, kaže, šta je, kaže, sa ženom koja je u ciklusu, kaže, ona napašta, a ne naklanjava. Pa kaže, harurije tu nenti, jesi li ti, kaže, harurijka. To je jedna posebna vrsta haridžija. Od zagrižene haridžija. Kaže, jesi li ti haruri? Kaže, nisam, nego pitam. Pa kaže, tako je bilo vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ostavljali smo namaz i nismo ga naklanjavali, a ostavljali smo post i napaštali smo. Pa kada prođe vrijeme ciklusa, žena je dužna se okupa da bi ponovo, znači, bila spremna za ibadet. Mislimo ovdje konkretno na namaz, jel tako? Islamski učenjaci se razilaze koliki je period hajza. Pa učenjaci Medine kažu da je to 15 dana. Ono što je više od 15 dana ne tretira se hajzom. Znači 15 pa ispod toga. I od imama Malika se prenosi da nema ograničenja. Što je stav isto jedne skupine učenjaka. Da nema ograničenja ni najmanji broju dana, najvećem broju dana. To nije ograničeno, nego se vraća na običaj žena. Imam Šafija kaže najmanje hajz ili najkraći hajz je jedan dan, jednu noć, a najdulji 15 dana. Ebu Hanife kaže 3 dana i 10 dana. Najkraći 3 dana, a najdulji 10 dana. Pa ako pređe preko, ako je manje od 3 dana, nije hajz, nego istihada. Dobro, kako će žena znati šta je?
kako znat prvog i drugog dana šta je? Ne zna. Nego ako bude manje od tri dana, onda će to računati istihadom, pa će naklanjati namaze. A ako pređe preko toga, onda hel. Onda je hajz. Isto tako, ako pređe preko 10, onda je, onda se računa, znači, istihadom ili vanrednim krvarenjem, a nije to redovno, znači, koje se tretira, jel, kao ciklus. Isto tako, učenjaci Hidžaza kažu da je 15 dana najdulji. I skupina učenjaka zastupa to mišljenje. Veliki broj učenjaka kažu da je najdulji hajz, znači 15 dana. Hadis koji se koristi u ome smislu da, da žena nekad boravi pola mjeseca neklanja, nije ispravan. Hadis kao hadis u tom smislu nije potvrđen od poslanika Solovosa. Kaže Ozaja, kaže, kod nas je bilo žena, kaže, koja je ujutro dobila hajz, a naveče se očistila u jednom danu. Druga vrsta jeste, krvi jeste krvni fas. A to je u postporođajnom periodu. Ili, znači, krvni fasa počinje, ovaj, računa se, jel, krv ako se pojavi i popraćena porođajnim bolovima. Neki učenjaci kažu, ne, to je samo striktno nakon poroda. Pa je razlika u čemu? U definiciji, kako ćemo definisati? Je li to nešto što je krv koja može jesti prije poroda, u samo vrijeme poroda, u porodu, posle poroda? Pa neki učenjaci kažu, ako je popraćeno pojavi skrvarenje i popraćeno porođajnim bolovima, to se tretira već nifasu, iako nije još bio porod. To se znači, ovaj, gdje je tu, gdje dolazi do izražaja to razilaženje. Žena počela krvariti minutu prije podne namaza, ima porođajne bolje. I ulazi podne namaz. Je li dužna klanjati? Ako kažemo da je nifas, nije. A ako kažemo da je to demufesat, krv koja nema taj propis, onda bi bila dužna da klanja šta? Podne namaz prije poroda. Kolika je najduži period nifasa, isto je razilaženje među učenjacima. Kod neki je 60 dana, kod neki je 40. Ono što je poznato kod fakija jeste 40 dana. Ako pređe preko 40 dana, da to se više ne tretira nifasom. Kad je Abdul Wahhab el-Maliki, poznati malikijski učenjak, on je umro 422. hidžreske godine, od ranih malikijskih učenjaka, kaže da hajz i nifas, a oni su propisu isti. Hajz i nifas imaju iste propise. U apsolutnoj većini pitanja. Kaže da sprječavaju ženu od 11 stvari. Hajz i nifas, znači, tiču se 11 propisa. Prvo, ne podliježe obaveznosti namaza. Drugo, tiče se neispravnosti namaza. Tiču se neispravnosti namaza. Znači, nije obavezna klanjati. I ako bi klanjala, nje namaz je šta? Ne smije klanjati. Ali bio bi namaz šta? Neispravan. Zatim, tiče se posta, a ne njegove obaveze. Zato smo ovdje na početku spomenuli obaveznost namaza i zabrana obavljanja namaza. A post, kod posta je propis nešto drugačiji. Ona ne može postiti, ali ne spada sa nje obaveza posta tim što ga napašta. A namaze šta? Ne. Ne naklanjava. To je razlika. Pa 103, znači, pitanje. Četvrto, intimni odnos. Peto, iddet. Šesto, talak.
Ova riječa idet malkice me izmorila. Šta je autor ciljao sa idet riječi? Nije ovako na prvi pogled, idet nije ovaj. Pa sam uspio odgonetnuti, nadam se da sam pogodio, da je ciljao autor idet u smislu da ne može, ako u hajzu se desi idet, taj razvod koji se desio, prvo, muž razveo ženu u hajzu. To je novotarski način puštanja žene. Međutim, da li se broji taj, to puštanje? Razilaženje među lemu. Ispravno da se broji. Da se to broji. Ibn Omar kaže, i računano mi je jedno puštanje. Komu je računao? Rekod Buharije. Kažu, računao, nije jasno da je to računao ko? Poslanik sam. Međutim, ima kod taj Alisija u njegovom ustanu vjerodostojno pranje danje da mu je to poslanik sam računao. To puštanje. Tako da je ispravno kad muž razvede ženu, iako je novotarski način puštanja, bilo u čistom periodu u kome je imao intimni odnos sa njom ili u ciklusu, to se puštanje računa. Dobro, on je ju razveo u ciklusu. Ona je treći dan u ciklusu. Oni su nešto posvađali. A najviše problema bračni dolazi u vremenu kada je žena u ciklusu. I zbog toga što muškarci nisu spremni da shvate njeno stanje. Žena ima krvarenje, krvari. Ona je za bolnice. I muškarac očekuje da ona bude kao što je uvijek, da bude to uvijek po standardu, da se ništa ne mijenja. To je nemoguće. To je posebno stanje i faza kroz koju žena prolazi i to muškarac, ako ne razumije, jako mnogo problema nastaje u tom periodu. On je nju razveo treći dan. Kada je uzvišeni Allah naredio da žena nakon razvoda bude u pričeku tri karma. Šta je karma? Oko toga je rat među učenjacima. Je li to čisti period ili je to ciklus? Arapski jezik podržava jedno i drugo. Ali će prije biti da se radi o ciklusu. I o tome smo, sjećate, opširno govorili ovdje na Sahih Sunan predavanju. To smo pitanje detaljno razradili, naveli mišljenja i spominjali rasprave imama Šafije, Ebu Ubejde, Kasme ibn Selam, El Harawija, oni koji su bili birvaktile prisutni. Uglavnom, on je nju razveo koji dan? Treći. Žena nakon razvoda treba da boravi u idetu koliko? Kar ova. Tri. On je nju razveo treći dan. Ne može brojati taj hajd u idet. Jer kad bi brojala taj i još dva, je li upotpunila tri? Nije, nego dva i nešto. 2,7, 2,8, 2,9, 2,99, nije bitno. Ali nije upotpunila šta? Tri. E, to je autor ciljao, Allahu alem, tim riječima. Da spriječava idet. Jer ponekad učenjaci obraćaju se, jel tako, riječima svojim nivom. I ti onda miskin koji dođeš u to i kad pogledaš u to, samo ti šarenilo ispred tebe. Pa bi morao, znači, sačekati čisti period u kome nema intimni odnos sa njom i onda je dati razvod i onda broji ono od narednog šta. Tako je po sunnetu razvod. Misli se da je razvod sunnet. Se to čini. Nego, ko želi da pusti ženu, onda je treba pustiti onako kako sunnet nalaže i kako je Islam propisao. Tako. Pa, hajd spriječava šta? Idet. Spriječava idet. Ne bi, znači, brojala žena taj, ne bi brojala šta taj.
ciklus, nego počinje tek od narednog. Taj se ne broji. Talak. Talak kod oni učenjaka koji kažu šta, da ne može za talak šta u i da taj talak nije. Ima učenjaka koji kažu da taj talak nije prihvatljiv. Ali većina pravnika kažu da se desio razvod. Iako bio šta na novotarski način. Jeste na novotarski način, ali to ne znači da neće biti šta. Da se neće desiti. Jedno je da bude nešto zabranjeno, a drugo je da to bude, jeli, da kao propis bude prihvaćeno. Pa može nekada biti zabrana, ali kao nešto može biti u islamu da osnovi nije pohvalno, nije kao zavjet. Čovjek se zavjetuje. Zavjet je u osnovi pogrdan. Jer je poslanik rekao, to samo oškrca tako izvlačiš. No međutim, kad se čovjek zavjetuje, zavjet postaje obaveza. Postaje vađib. Nešto što je bilo prije toga pokuđeno, da kažemo, postaje šta? Obavezno. Jer si sam sebe obavezao. Pa žena koja, znači, ovaj, u ciklu, ko razvede ženu u tom periodu, jer obično kada ljudi, muškarci kada razvedu žene, kada pitaju, obično kažu i bio sam ljut, kaže. On odmah tebi kaže bio sam šta? Prije što ga upitaš, da nisi slučajno bio ljut. Pa šta ako si bio ljut? Volaj, svaki dan se naljutiš po 5 puta. Je li tako? Odi, ne, nisam naljutio, odi u općinu pa ćeš vidjeti. S vrata ćeš se naljutiti. Tako. Odi tamo zatraži kakav papir pa ćeš vidjeti. To što si bio ljut, to ništa ne znači. Srdžba u kojoj tvoje riječi neće biti mjerodavne, koje si izgovorio, jeste srdžba u kojoj čovjek može kazati najgnusnije izjave, izjaviti i da se ne sjeća što je rekao. Znači van sebe, van razuma. A to dok ti znaš, dok ti znaš šta pričaš, to onaj drugi stepen, ili možemo ostaviti treći, nije bitno, o kome je Ibnul Kajim napisao posebnu knjigu. Rahimahullahu ta'ala, po pitanju razvoda, kada čovjek ne želi, nije to odlučio, a kaže riječ koja je riječ razvoda, pa ta nekakva ljutnja koja nije bio van sebe, stala između njega i njegovog nijeta. Da li se desi razvod braka? Kod većine učenjaka, dok kažeš jasne riječi, to je to. I zna čovjek šta je rekao i šta te riječ znači, desio se razvod. Pa talak ne može biti šta? U vrijeme ciklusa. Ne treba da bude, bolje kazati. A ako se desi, računa se. Računa se razvod. Naravno, jeli, uz razilaženje među učenjacima, u vezi s tim. Dalje, ne može tavafiti. To je 7. Ne može uzimati mushaf. Žena u ciklusu ne može uzimati mushaf u šaki. Zbog pisma Amra ibn Hazma, koga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem napisao, rekao i ne uzima mushaf osim čista osoba. Tako da je apsolutna većina islamskih učenjaka je na stavu da žena ne može dirati mushaf. Ne može dirati mushaf i ne može dirati sve što je vezano za mushaf. Pa ni omot koji je uz mushaf i koji se prodaje sa mushafom, ne može ni to dirati. Može dirati sa omotom nekim odvojenim od toga. Da uzme, ne znam. Nešto, nekako platno, bilo što drugo, da preko toga uzme nešto što je odvojeno od mushafa, a nikako nešto što je spojeno. Može čitati mushaf sa iPada, može čitati sa telefona, nema smetnje da žena u hajzu čita ovaj Kur'an, da ponavlja, nikakve smetnje u tome nema, da uči na pamet, ni u tome nikakve smetnje nema. I veliki učenjaci, veliki broj učenjaka i selefa je to dozvolio. Razilaženje već je po pitanju džunupa, zato što džunup može u svako vrijeme da se okupa, može da tu prepreku, da je ukloni, a žena u hajzu ne može, je li tako? Kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tvoj hajz nije u tvojoj šta? Ni u tvojoj ruci. Ne može ulaziti u džamiju, i to opet kod većine učenjaka. Ne može boraviti u itikjafu, 10.
i ne može učiti Kur'an. Zabranjeno je ženi u hajzu da uči Kur'an. Sad smo kazali da je dozvoljeno. Pa to uče, oni spominju ono što su učenjaci za, o čemu imaju, jel tako, imaju dva rivajeta po tome. Veliki broj učenjaka kaže da žena ne može u hajzu nikako učiti, može ništa učiti. Neki dozvoljavaju ajet, neki dozvoljavaju pola ajeta, neki dozvoljavaju dva ajeta, nešto, a ne može, ne može, neki kaže da može završiti ajet, neka uče, ne može završiti ajet. Tu imaju različite mišljenja kod islamskih pravnika u vezi s tim, ali mi spominjamo ono što su šta? Kazali, imaju oni koji dozvoli da ulazi u džamiju u vreme hajza. Iako su to rijetki učenjaci. Međutim, spominjem ono što je Abdul Wahhab al-Maliki, rahimahullahu ta'ala, spomenuo, znači, po pitanju žene u ciklusu, da je zabranjeno 11 stvari koje su islamski učenjaci spominjali, jeli, ali tu ima razlike, jeli, po pitanju ima i talaka i po pitanju ovoga uzimanja mushafa i ulaska u džamiju, boravka u tikafu, jel tako? Jeste razumeli šta je cilj s ovim? Ili niste razumeli? Cilj je kazati da ima 11 postupaka za koje su islamski učenjaci kazali da ih žena u hajzu ne smije činiti. Dobro, jesu složni oko svih tih postupaka? Nisu složni. Razišla se ulema. Ima razilaženja. Međutim, mi smo ispomenuli da znamo šta su islamski učenjaci. E sad, svako od ovi ima negdje pitanje ovi o koji se islamski učenjaci slažu. Ima negdje su se razišli. Ima negdje razilaženje jače, ima negdje razilaženje slabije. To bi bilo onda pitanje za sebe da o njemu pričamo. O tome bi se moglo drugačije pričati. Nama je bitno samo ovdje da spomenemo. U protivnom ćemo izaćemo van teme tefsira. Tako. I treća vrsta jeste vrsta vanrednog izljeva krvi ili istihade. Istihaza, jel? Vanredan, to je krv, jel, koja izlazi iz kapilara, znači, bude crvene boje, nije neprijatnog mirisa. Pa žena u tom propisu ima propis čiste žene. Dozvoljeno je, znači, mužu da ma sad imati bi kontakt, dozvoljeno je da posti, mora postiti, mora klanjati, tako dalje. Ne samo dozvoljeno, nego mora. Aisha radijallahu ta'ala nam kaže da je došla Fatima Mintebić Hubejš. Poslaniku, zalo je kazao, Allahov poslanik kaže, ne mogu se očistiti. Stalno krvari. Pa rekao poslanik, zalo sam kaže, ostavi namaz. Kaže, hoću li ostaviti namaz, Allahov poslanik? Pa rekao poslanik, zalo kaže, to je krvarenje normalno, koje je iz kapilara, kaže, to nije hajz. Kaže, kad je vrijeme hajza, ti ostavi namaz. A kaže, kada prođe to vrijeme, kaže, ti se okupaj i očisti sa sebe krv i klanjaj. Ovaj hadis je koji je došao ovako sažet, koncizan. On je osnova po ovom pitanju. I riješio je mnoge nedoumice po pitanju koje bi nastala tako, po pitanju hajza i istihaza. Jer to se često ko žena dešava. Pa je poslanik, sam ovdje ukazao, znači šta će raditi, kako će postupati, radi Allahu Teala, anha. I ovo je najispravniji hadis koji se prenosi u ovome smislu. I ovo je odgovor ujedno onome što se prenosi, što se spominje i navodi od Ukbeta ibn Amira i Mekhula, Šamija, da su govorili žena koja je u hajzu, ona će se okupati prije namaza, očistiti, abdestiti i sjest će okrenut se prema kibli i zikrit će i spomnjati Allaha u tom stanju. Umjesto čega? Umjesto namaza. Međutim, to nema osnove. Naravno, ovo što se spominje učenjacima Selefa, ne mora znaš da je to sve ispravno što im se pripisuje. Negdje se pripisuje nešto kao mišljenje fiksko, prenosi se od njih, ne mora znaš da je ispravno, da je potvrđeno. I da je potvrđeno, opet, ne može znači biti snaga. Jer je poslanik ovdje kada je upitan, ali opo šta da radi, ali poslanik kaže, nemoj klanjati kada prođe to vrijeme, klanj. Nije rekao, ne bi poslanik sa osaname, a poslaniku sa osaname, braćo, nije dozvoljeno da ponekad odgodi pojašnjenje propisa do drugog vremena kada ga treba pojasniti. To mi možemo i zaboraviti, prijeći preko toga i pogrije, i nekad se i, kažeš, nije vrijeme,
da ne bi bilo zlo veće, da ne bi kalkulišeš, jel tako? Kod poslanika sam nema toga. On odmah pojasni propis ljudima. I dužnost mu je da pojasni propis. I dok ga nije pojasnio, znači ženi u tom stanju, to nije, znači, bila oba. A nema ništa što bi ukazivalo nakon toga da je rekao nekoj svojih žena majkama vjernika, nakon toga kada bude u ciklusu, da se okrene prema kibli, šta i da spominje Allaha i da zikri. Pa ovo je kao mišljenje u smislu da je tako da se prihvati, da se poštuje mišljenje i da se uvaži kao mišljenje, to nije problematično, međutim nije prihvatljivo. Nije prihvatljivo, znači, jer to nije bila praksa poslanika, sallallahu, ali je sada mi ti ukazao da tako nešto treba činiti. I ovo je isto dokaz koji ne ide u prilog nikako haridžijama, koji kažu da žena da je obavezana namazom, to jeste da naklanjava namaze, kako kažu harurije, je li tako? Rekao je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, ostavi namaz, a kada prođe, i nije rekao, znači, da naklanjava namaze koji su je prošli u vrijeme ciklusa. Kul huva eza. Kul huva ezan fa tezirun. Reci, to je neprijatnost. Neprijatnost, ovo bi najbolje mogli objasniti ljekari, zbog čega je neprijatnost. Ali je definitivno neprijatnost zbog mirisa, ovaj, jel tako, koja uznemirava i ženu i one koji su u njenoj blizini. Riječ eza može se odnositi na govor koji je pogrdan, govor koji je neprihvatljiv da se govori u određenim situacijama i slično tome. To je isto, jer to se odnosi na uznemiravanje. Na tubtilu sadakatikum bil menni wal eza. Nemojte kvariti svoje sadake prigovorima. Jer time uznemiravate onome kome ste šta dali? Sadaku. I kaže poslanik sa ovog hadisu, kaže, i nakon toga mu se ukloni neprijatnost. Jumitu anhul eza. Ukloni se neprijatnost sa njegove glave. Misli se na novorođenče. Nakon što iziđe iz majčine utrobe, vremena koje je provelo dijete u plivajući u vodi, jel tako? Dobro mu dođe, znači, brijanje glave. Da se ukloni sve što je, znači, na glavi muškom djetetu. Svakako, po pitanju ženskog, postoje razilaženja, iako je ispravno da to tiče se i ženskog djeteta. Da se ženskom djetetu brije glava kao i muškom. Jer nije, ovaj, spomenuto je muško djete, tačno, međutim, tamo je spomenuto muška, ženska, ulaze i ženska djeca u isti propis. Tako da je to više ispravnije da ulaze jedno i drugo. Međutim, jeli, uvažavajući te razlike u mišljenjima među učenjacima. Pa se to sedmi dan, znači, obrije glava kada se, jeli, pravi i akika djetetu. Mislimo kada se koli kurban. I rekao je poslanik, sa osnovu hadisu imana, kaže, o ednaha imaltatul eza anitarik. A najmanji dio, najniži dio imana, najmanji stepen imana jeste da se ukloni ono što smeta prolaznicima, poput kamena, poput drveta, poput kosti, bilo čega na putu, što je, to je sastavni dio imana, da se ukloni šta sa? S puta. Ola džunaha alejkum in kane bikum eza min matar. I nije vam grijeh ako vas bude kiša uznemiravala. Doćemo do toga u suri Nisa, inša. Neki učenjaci kažu da je zabranjen intimni odnos u vrijeme istihade. Kažu, to je krv, to se treba ukloniti, to se treba oprati i nema u tom pogledu razlike među hajza i istihade. Dobro, što je onda ovaj zabranjen namaz u vrijeme hajda, dozvoljeno u vrijeme istihade ili obavezna? Kažu, to je dosta olakšica. Kao što je
čovjek koji ima selesul beul, koji kome stalno izlazi mokraća iz tijela, on dužan da klanja. I to neće ga spriječiti od namaza. Međutim, to mišljenje je slabo. Apsolutna većina učenjaka nije tog stava. Taj stav koji zastupaju imam Ibrahima Nehaj, Suleman ibn Jesari, Hakem ibn Jejne, Amire Šabi i drugi, on nije jak. To je suprot onome čemu je većina islamskih učenjaka. Imam Ahmed kaže, draže mi je da to ne bude, da se to ne čini, međutim nije zabranio. Došlo je od Ibn Abasa da je govorio, kaže, ima pravo da sa njom intimno opći, taman došla krv do članaka. Budući da je napravljena razlika između žene u istihadi i u hajzu, po pitanju namaza, posta, nema sumnje da mora postati razlika u tom propisu. Mora postati razlika u tom propisu, tako da, da nije jako mišljenje da se poistovijete o hukmu. Osim tamo gdje je došlo da treba, a to je čišćenje, znači od krvi. Fa'tazilun nisa fil mahid. I odvojite se od žena u ciklusu. Ovdje je samo tumačenje da li je infinitiv ili je imenica. U svakom slučaju misli se na zabranu kontakta intimnog u vrijeme hajza. Prenosi se od Ibn Abasa i Abide Salmanija da su govorili da muž treba da udali se od svoje supruge iz postelje dok je u hajsu. Ne mogu spati u istoj štati. Postelje. Međutim, ovo mišljenje je slabo. Suprotno onome na čemu je većina islamskih učenjaka. I Mejmuna, tetka Ibn Abasa, je popravila Ibn Abasa u vezi s ovim pitanjem. Kod muslima u Sahihu ima predanje da je Mejmuna kazala, spavao je poslanik sa osanem pored jedne od svojih žena koja je bila u hajzu, a između njega i nje samo odjeća. Kožu poslanika, i njenu poslanika odvaja samo šta? Odjeća. Ništa drugo. Imam Ahmed je zabilježio od jedne žene koja je zove Nudba, kaže, poslala me Mejmuna, a žena ili poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kod Ibn Abbasove žene, a kaže, bile su rođakinje, pa sam, kaže, došla i vidjela da je Ibn Abbas odvojio svoju postelju od njene postelje. Kaže, pa sam pomislila da se posvađale. Kaže, pa sam je upitala, kaže, što je? Ma nije, kaže, nego, kaže, ja sam tako u ciklusu, kaže, Ibn Abbas se odvaja od mene kad sam ja u ciklusu. Pa je vratila se to i kazala je Mejmuni. Pa je Mejmuna, radijallahu ta'ala anha, pozvala ga. Šta je, kaže, to? Zar želiš, kaže, da radiš suprotno sunnetu poslanika, sallallahu alaihi wasallam? Kaže, spavao je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, sa nekom od svojih žena dok je bila u ciklusu, a između njih nije bila nego odjeća. Jedno uz drugo. Kakvo odvajanje? Tako je zabilježio imam Ahmed ovu priču. Kao priču. Pa se je dešavalo često među majkama vjernika, našto Ajša, da su popravljale ashabe. Jer ova pitanja najbolje znaju majke vjernika. Pa je razilaženje isto tako po pitanju kontakta. Kazali smo da je dozvoljeno sve osim intimnog odnosa, kako je došlo u hadisu poslanika sa osnovnikom muslima u Sahiju. Isto tako, razilaze se šta je sa čovjekom koji ima intimne odnose sa ženom u vrijeme hajza. Imam Malik, Šafija i Buhanife kažu ništa, dužan je da se pokaje.
teubu da učini. Dok neki kažu učenjaci, treba da da pola dinara ili dinar sedake. Da da dinar ili pola dinara, znači dinar je 4,25 grama zlata. To se pomnoži kolika je vrijednost, ili, je li tako, 2,125, je li tako? Dinar ili pola dinara. Ta vrijednost se da. Imam Taberi kaže da je to pohvalno dati, a nije obaveza. Imam Šafija imao tu dva mišljenja, staro i novo. I došlo je kod Tirmizi od Ibn Abasa da je poslanik, sam sam rekao, ako je krv crvena, dinar, a ako je već žućkasta, pola dinara, znači ako je već kraj hajza. Kažu neki učenjaci, ovaj hadis o davanju kefareta za intimni odnos u hajzu, pored toga što je to haram i zabranjeno, kažu nije vjerodostojan. Nije vjerodostojan i ne može biti dokaz da možemo mi obavezati čovjeka da daje iz imetka svoga, osim čime vjerodostojnim, hadisu. Tačno, ima hadis Ibn Abasa da se daje dinar, da se da dinar ili pola dinara. Ali taj hadis ne znam da li je ispravno da kažemo, poremećene lance prenosilaca. Metnovi hadisa, tekstovi hadisa i njegovi lanci, ima među njima razlika izvjesni. Pa su veliki učenjaci ili većina učenjaka odbacili ovaj hadis zbog toga. Čak Imam Nevovi kaže u svom dijelu Al-Međmu'a, Šerh Al-Muhezzeb, i to kaže Al-Hulasa, da su učenjaci složni da ovaj hadis daif. Međutim, nije baš tako da složni učenjaci. Nije složen, znači učenjaci, da je hadis daif. Jer Ibn al-Kattan, Ibn al-Daqiq al-Aid, Ibn Hajar kažu da je ovaj hadis ispravan. Znači, prihvatili su ovaj hadis. Isto tako ima Mahmed prihvatio ovaj hadis. I ne mora značiti gdje god ima razilaženje u lancima prenosilaca, da se nekad prenosi hadis kao merfu'a, a nekad meukuf. Nekad se prenosi kao meusul, spojen, a nekad mursel, s prekinutim lancem. Ne mora značiti da svaki hadis koji je došao u različitim formama, da je odmah daif, zato što kažu to je poremećeno i ne znamo sad šta je ispravno sve u tome. Nego se gleda najispravniji put. Ponekad je mursel najispravniji put. Pa kažu hadijski stručnjaci, i ispravno je da je ovaj hadis mursel. To je najjači put da je mursel. Pa se gleda, znači, jer imamo puno hadisa koji su došli na ovaj kalup, a mi prihvatimo i radimo po njima. Kao hadis Bunara Buda, koji je bio u Medinu, koga su ljudi bacali svega i sva čega. A tu voda koja se koristi. Hadis Kulletein, da voda neće se uništiti ovaj vodu ništa ako dostigne površine kuletein. Samo šta je to kuletein? Učenjaci razišli. Ima isto tako poremećene lance prenosilaca. U velikoj mjeri. I po njima se radi. Zašto je odbačen ovaj hadis? Tako da je pitanje odbacivanja ovoga hadisa, opet, jeli, samo prihvatanje odbacivanja hadisa, to je pitanje ištihada, međutim, preče bi bilo i sigurnije definitivno raditi po ome hadisu. Pa ako se to nekome desi, da učinite obu, znači nije on time se iskupio, da on smatra da on dao sadaku, on dao nešto veliko. Ti su činio grijeh, bolan. Ti popravljaš grešku koju su radio. Treba te oba i treba šta? Iskupljena bila najbolje. Međutim, većina učenjaka kažu ne treba. Pa je pitanje vezano znači za hadis, da li se prihvata, da li se odbaci. Ola takrebu hunne hata jathorn. I nemojte im se približavati dok se ne očiste. Kaže Ibn Arabi ili Maliki, kaže, čuo sam Ešašija, kaže da je rekao, kada se kaže la takrab i la takrub. Imamo fethu na ra i imamo damu na ra.
la takre, la takru, la takreb, la takrub. Kaže, kad se kaže la takreb sa fethom, kaže, misli se nemoj činiti. A kada se kaže la takrub, kaže, nemoj se približavati. Šta je ovdje sa stilističkog aspekta jače? Sa fethom ili damom? A? Sa damom. Zašto? E, tako je, da se ne približavaš nikako. Nemoj se nikako približavati. Ovo tumačenje možda bi bilo podložno i diskusiji. Uglavnom, kaže, ako je tak rb, nemoj činiti. A ako je tak rub, nemoj šta? Nemoj se približavati. Približavanje bilo veća zabrana. Jer sve što vodi ka tome, bilo bi zabranjeno. Ovdje je došlo la takre, ha, la takre bu zina. La takre bu šta? La takre bu hun. Nemojte se približavati. Znači, sve je dozvoljeno osim čega? Osim intimnog odnosa. La takre bu, nemojte činiti, ali nemojte se približavati. Sa damom je takru, takru bu, la takru bu hunne, to bi onda bilo, nemojte se približavati. Nego je la takre bu hunne. Dok se ne očiste. A šta je čišćenje? Oko toga se islamski učenjaci razilaze. Razilazenje je veliko. Šta je to čišćenje? Pa neki kažu to je abdest. Neki kažu da opere spolni organ. Fejda tataharne. A kada se očiste? Kod većine islamskih učenjaka misli se kada se očiste sa vodom. Kada se očiste šta? Sa vodom, kupanje. Da sebi pribave čistoću. Na kraju se kaže ajeta inna Allah yuhibbu tawabin, šta? U yuhibbu? El mutetahirin, el mutetahirin su oni koji pribavljaju sebi čistoću. Da su oni koji su stalno čisti, bilo bi kao za meleke što je rečeno. La yamessuhu illa al-mutahharun. Nije rečeno mutetaharun. Jer meleki sebi ne pribavljaju čistoću, nego staš stalno čisti. Pa oni su ti koji dotiču levhe mahfuz i stalno su čisti, ne treba im čistoće. A čovjek nije takav. Čovjek treba da pribavi sebi čistoću. Pa je ovdje pribavljanje čistoće, misli se na kupanje. To je stav apsolutne većine islamskih učenjaka. Ibn Hazm kaže, dovoljno je što su spomenuli, da očisti se. Peres, to je šejh Albanija, dobro, to mišljenje, rahimahullahu ta'ala. Međutim, to mišljenje odudara od onoga na čemu je apsolutna većina islamskih učenjaka. I po spoljašnjem načinu, znači ajeta, treba kupanje. A to potvrđuje li sunnet poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Druga je stvar kada nema vode, kada je nestašica vode, nemogućnost, kada temu mijenja kupanje. To su druge situacije. Mi govorimo znači o onome kada je moguće žena znači da se okupa. Koje su ovim i razna mišljenja da ne spominjemo sve, da vas ne zamaramo. Uglavnom, različite se sami učenjaci u vezi jeli, s načinom čišćenja, a ispravno je kupanje. Kod imama Ebu Hanife je dovoljno da ako pređe 10 dana i ako se nije okupala, šta? Samim tim postaje čista. Pa bi bilo dozvoljeno i bez kupanja. A ako bi se očistila prije 10 dana, onda bi se morala šta? Onda bi se morala okupati. I ovdje se uslovljavaju dvije stvari. Da bude prestanak krvarenja i kupanje. Hatta yathurne. Dok se ne očiste, misle se od čega? Od krvarenja. Fe idha tataharne, fe tuhune min hajsa amrakumullah. A kada se očiste, misle se na kupanje. I razlika je među onoga ko ima intimni odnos sa ženom, ne zna da je u hajzu.
ili da je počelo pa primijeti nakon toga i onoga koji zna. Prvi nema ukora, nema grijeha, a drugi ima. Islamski učenjaci razilaze da li musliman koji je oženio kitabiku, da li je ona dužna da se okupa poslije ciklusa? Jer ona ne podleže propisima šta? Din islam. Međutim, ispravno je da ako se propisi tiču njenog muža, da ih mora ispoštovati. Kao recimo, on želi da je ženi. Njen muž umro. Trebalo ona sačekati ide 40-10 dana? Kao znači, to je vama muslimani, to mene ne zanima. Ja nemam s tim ništa. Ne vjeruje u to. A ovo je hoće da je ženi. Dopala mu se još i školski dana je zapamtio. Kao lijepu i nešto. Dojmila mu se i neće on. Ne, ti moraš ispoštovati. Jer to stiče i tebe. Isto tako kupanje. Mora, znači, očiste. Jeli, iako nije šerijatski obaveznik. Jer kada se ovdje kaže nemojte prilaz dok se ne okupaju, nije napravljena razlika između muslimanke i nemuslimanke. Ničim. Kupanje od hajza i kupanje od dženabeta su isti kod velikog broja islamskih učenjaka. Pitanje raspletanja pletenica, neraspletanja, to je razilaženje veliko među učenjacima. U svakom slučaju, kod velikog broja učenjaka je kupanje i način kupanja je isti, a imaju oni koji su napravili izvjesne razlike. Inna Allahu yuhibbu tawabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah voli one koji se mnogo čiste i koji se mnogo kaju. Koji se mnogo čiste. Neki kažu da su ovdje a tawabun oni koji ne griješe. A da su mutatahirun, oni koji se čiste nakon dženabeta. Pa kažu kako je ovdje stavljeno prvo tevabun koji se kaže pokajal od širka i od griješenja. A nakon toga koji se mnogo čiste. Kao što uzvišeni Allah kaže fe minhum zalimun nefsihi wa minhum muktasid wa minhum sabikun bil khairat. Među njima ima oni koji su prema sebi nasilje učinili, a ima umjerenih, a ima i onih koji dobro prednjače. Pa je spomenuo najlošije, potom srednje, potom najbolje. Znači svaki poredak ne mora biti u Kur'anu šta? Ponekad se da prednost nečemu što možda u nekakvom normalnom govoru ne bi bilo na tom mjestu, ali mu je data prednost radi važnosti, radi bitnosti u tom kontekstu da bude, jeli, spomenut. Nastavit ćemo u našem narednom predavanju. Allah, da Allah, masalli, bahman, ibn Muhammed, wa ala, ibn Sabiju. Allahu, Allahu, Allahu,